Sofija Jovičić i Nemanja Nacić i judo kluba IPO 010 izborili su plasman na kadetsko prvenstvo Srbije koje će se narednog vikenda održati u Beogradu. Na prvenstvu centralne Srbije u Pirotu Sofija Jovičić u svojoj kategoriji osvojila srebrnu, a Nemanja Nacić bronzanu medalju. Judo klub IPO 010 i sportski centar Pirot bili su sjajni domaćini. Učestvovalo je više od 100 džudista iz 32 kluba južno od Beograda. U 12. kolu druge lige Jug, stojnoteniski klub Radnički sa 4-0 savladao ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Dve pobjede je ostvario internacionalac Georgije Stojanova, po jednu Igor Živković i Vojkan Vukumirović. Radnički je trenutno lider prvenstva sa jednom pobjedom više u odnosu na top spin iz Vranja, Lužnicu iz Babušnice i ekipu Topličanina iz Prokuplja. U derbiju regionalne kadetske lige Niš za odbojkašice sastale su se dve pirotske ekipe. U sjajnoj atmosferi u hali Kej kadetkinje Pirosija su sa 3-0 u setovima savladala ekipu ženskog odbojkaškog kluba Pirot. Gradski derbi odigran je u međuregionalnoj pionirskoj ligi za košarkašice. Pionirke gimnazijalca su sa 87-28 savladale odgovarajuću selekciju ekipe Pro Basket. Najmlađe fudbalerke Radničkog učestvovale su na međunarodnom turniru Plding Cup u Plovdivu u Bugarskoj. Odigrale su 4 utakmice, pobedile ekipu Čavdara, a izgubile od ekipa CSKA i Slavije iz Sofije i Dunava iz Rusea. Snowboarderi ski kluba Stara planina nastavili su seriju uspjeha na međunarodnom FIS takmičenju na Koponiku. U disciplini Big Air Dina Panić je osvojila zlatnu, a Mila Zdravković bronzanu medalju. Ilija Pešić je bio četvrti u međunarodnoj, a drugi u domaćoj konkurenciji. U disciplini Slopestyle Dina Panić je osvojila zlatnu, Mila Zdravković srebrnu medalju, dok Ilija Pešić kao i prvog dana bio četvrti u međunarodnoj, a drugi u domaćoj konkurenciji.